أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. On je poslao poslanika svoga s uputom i vjerom istinitom da bi je uzdigao iznad svih vjera. A Allah je dovoljan svjedok. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako se klanjaju i licem na tle padaju, želeći Allahovu nagradu i zadovoljstvo. Na licima su im znaci, tragovi od padanja licem na tle. Tako su opisani u Tevratu. A u Inđilu oni su kao biljka kad izdanak svoj izbaci, pa ga onda učvrsti i on ojača i ispravi se na svojoj stabljici, izazivajući divljenje sijača, da bi on s vjernicima najedio nevjernike. A onima koji vjeruju i dobra djela čine, Allah obećava oprost i nagradu veliku. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Poštovani prisutni, assalamu alaikum. Dobro nam došli na manifestaciju Muhammed a.s. najbolji uzor. Nalazimo se na početku mjeseca Rebiul Evvela 1437. hidžreske godine, koji nas podsjeća na rođenje posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda a.s. Muhammed a.s. je rođen u Mekki u Zoru u ponedeljak 12. Rebiul Evvela ili 20. aprila 571. godine. Prenosi se da je poslanikova majka Amina rekla: kad sam ga rađala, porađala sam uz njega ogromnu svjetlost od koje su zablistali dvori Šama. Prilikom rođenja Muhammeda a.s. desili su se neki čudni događaji u svijetu koji su bili preznaci njegovom poslanstvu. Srušilo se 14 tornjeva
Kisrovog dvorca u Persiji, ugasile su se vatre koji su godinama obožavali vatropoklonici, srušile su se crkve oko jezera Savit nakon što je ono presušilo. Muhammed a.s. je poslan kao milost svim svjetovima, jer je prenio objavu Kur'an. Muhammed a.s. je Kur'anom govorio, kur'anskim životom živio i pravdu dijelio. Život, riječi i dijela Božijeg poslanika bila su i ostala trajna upozorenja i opomena ljudima i narodima kroz povijest. Od svog rođenja kao siroče, preko poslanstva u 40. godini, zatim 23-godišnje ispunjenje poslaničkog poziva, bili su uzor i primjer svima nama. Cijeli svoj život iskazivao je čvrstinu i nepokolebljivost pored svih napada i uvreda. Odanost Allahu Dželešanuhu, blagost prema ljudima, sposobnost da oprosti, hrabrost u svom poslu, pažljivo ponašanje Muhammeda alejhi selama najbolji su primjer kako se dolazi do uspjeha, do sreće. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ime koje je više od imena, bajrak koji je iznad simbola. Rođen je 12. Rebiul Evela i sa tim je zaokružena misija poslanstva. To je dan kada je sunce obasjalo ovu zemlju. To sunce je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ostao je bez oca Abdullaha i majke Amine u ranoj mladosti, a zatim je odrastao pod nadzorom svog djeda Abdul Mutaliba i Amidže Ebu Taliba. Kada je imao 25 godina, oženio je Hatidžu bint Huvejlid i uspješno se bavio trgovinom. Muhammedova alejhi selam ličnost predstavlja savršeno uravnoteženje materije i duha, puni sklad između duše i tijela, vrline i znanja, htijenja i mogućnosti. Bio je vrlo povjerljiv i pouzdan, tako da je sa svim ovim osobinama u svakom pogledu odskakao od svog naroda. Uvidjevši njegove plemenite osobine, ljudskost i karakter, prozvali su ga El Emin, što znači povjerljivi, pouzdani, časni. Zaposio je veličinu, izdvajao se primjerom, isticao istraživanjem. Hvaljen je kod Allaha, jer je on njegov od grijeha sačuvani poslanik, posljednji vjerovjesnik, dobri rob. Hvaljen je kod ljudi zato što je blizak njihovim srcima. Ime mu je Ahmed, lice mu je ispunjeno svjetlošću i bjelinom. Manifestacija Muhammed alejhi selam, najbolji uzor ili dani mevluda, je jedna od najstarijih vjersko-kulturnih manifestacija na našem području. Muslimani širom svijeta, Balkana i Sandžaka ovih dana prigodnim programima obilježavaju i sjećaju se rođenja posljednjeg Allahovog miljenika Muhammeda alejhi selama, prisjećajući se njegovog rođenja, života i poslaničke misije. Mevlud je za muslimane Bošnjake bio i ostao važan pokazatelj ljubavi prema Muhammedu alejhi selamu i uzvišenom Allahu. Kroz Mevlud ponovo u svakoj godini i svakom radosnom trenutku vjernici se prisjećaju Muhammeda alejhi selama i njegovog života koji je model identifikacije i uzor za svakog muslimana. Poslanik alejhi selam nas je podučio kako se treba ponašati prema roditeljima, supružnicima, rodbini, komšijama, ali i kako pomagati bolesnim, siromašnim i nemoćnim. Gazi Isabegova medresa u Novom Pazaru, najstarija i najelitnija odgojno-obrazovna ustanova u Sandžaku i regiji sa tradicijom dužom od 550 godina. Diploma medrese u rangu je diploma srednjih škola i priznate u zemlji i inostranstvu. U skladu s tim, nakon četvorogodišnjeg školovanja u medresi,
učenici mogu nastaviti školovanje na raznim svjetskim univerzitetima. Učenici i svršenici naše medrese su postizali i postižu značajne rezultate kako u zemlji na raznim takmičenjima, prije svega sportskim i literalnim, tako i na takmičenjima medresa u Bosni, gde su ostvarivani zapaženi, a nekada izuzetni rezultati, uključujući i prva mjesta kao što su takmičenje iz stranih jezika i na sportskim susretima medrese. Pored redovnih aktivnosti, naši učenici su vrlo aktivni u van nastavnim aktivnostima, o čega ćete nešto biti u prilici večeras da čujete. Ono što je danas medresa, odraz je rada i truda islamske zajednice. Svaki prst je snaga u ruci. Biti uspješan u svijetu koji to ignoriše, veliki je uspjeh. To je medresa. Ova manifestacija koju organizuje medresa ima za cilj buđenje najlepših osjećanja i svijesti o posljednjem Allahovom poslaniku, Muhammedu alejhi selamu, kojeg je uzvišeni Allah učinio uzorom svim muslimanima. Iskoristit ću priliku i na samom početku ove manifestacije pozvati direktora medrese, koji je iz ljubavi prema našem poslaniku alejhi selamu za vas pripremila ovaj program, Rešad Efendiju Plojovića, da poselam i prisutne. Direktore Bujrum. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala ti, Gospodaru, što nas učini pripadnicima odabrane i istinske vjere dini Islama i što nas počasti da budemo sljedbenici odabranog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, na kojeg donosimo iskrene salevate, na njega, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Poštovana braćo i sestre, vi koji volite Allahovog poslanika i koje je ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i želja da čujete nešto o njemu i njegovom životu dovela večeras ovdje, želim vas poselamiti najljepšim selamom, riječima Esselamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Posebne selame želim uputiti čelnicima i rukovodiocima ustanova i službi islamske zajednice, svoj ulemi, imamima, predvođenim predsjednikom mešihata, muftijom dr. Mevlud Efendijom Dudićem. Selam upućujem i svim profesorima Univerziteta internacionalnog koji su ovdje sa nama, profesorima Fakulteta za islamske studije, profesorima medrese i naravno svim našim dragim gostima koji su večeras sa nama. Prije nekoliko dana smo ovu manifestaciju priredili u Tutinu. Nakon toga smo istu takvu manifestaciju izveli u Prijepolju. Sinoć smo bili u Sjenici, a evo nas večeras ovdje sa vama ili skupa u Novome Pazaru, šeheru u kojem se svjetlo vjere Islama nije ugasilo i neće, ako Bog da, ugasiti zadnjih 600 godina, a također ni do sudnjeg dana. Odlučili smo se prirediti manifestaciju pod nazivom Muhammed alejhi salatu vesselam, najbolji uzor. Svakako da se ova manifestacija, kao što čusmo, priređuje širom svijeta, a i širom našega Sandžaka. Ali smo željeli da jednu ovakvu manifestaciju prirede i učenici naše, odnosno vaše medrese. Vaše medrese koju volite, koju poštujete, koju cijenite i koju pomažete i kojom imate razloga da se ponosite. Ovdje smo
kao i u svakom gradu gdje smo bili, da javno, jasno i glasno sa ovakvih mjesta kažemo: volimo te, Allahov poslaniče, volimo te jer znamo da onaj ko te voli, Allah Dželešanuhu njega voli. Ovdje smo da kažemo: slijedimo te, Allahov poslaniče, ti si naš uzor i ti si najbolji uzor svakome ko hoće da se u nekoga ugleda, jer te je Allah Dželešanuhu učinio najboljim uzorom. Umjesto bilo kakvih riječi, bilo kakvog dersa, večeras, ako Bog da, inšallah, najbolja lekcija i najbolji ders koji će najbolje doći do vaših srca i naći mjesto da se u njemu zadrži, jeste ono što ćemo čuti od naših učenika i učenica medrese. Molim Allaha Dželešanhu da sve vas obilato nagradi, da sve njih, ako Bog da, obilato nagradi za strpljenje i trud kojeg su uložili, a posebno odricanje ovih dana od obaveza koje su imali, da bismo mi mogli ovako lijepo po cijelom Sandžaku uživati. Hvala vam i assalamu alaikum. محمدٍ النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صلِّ على سيدنا محمدٍ النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Uzvišeni Allah je naredio vjernicima u 56. ajetu sure El Ahzab da donose salavat na Allahovog miljenika. Allah i njegovi meleki donose salavat na vjerovjesnika. O vjernici, i vi donosite salavat na poslanika i selame mu šaljite. Kada me god neko poselami, Allah mi vrati dušu da mu odgovorim na selam. Hadis bilježi Ebi Davud. Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10. Hadis bilježi Muslim. Od Enesa ibn Malika radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata, poništiti mu 10 loših dijela i uzdići ga za 10 deređa. Hadis bilježe Ahmed i Nesai. Der vakti subhi gyujen, buj Muhammed Ahmed.
Jecajem te zovem ja, jer bez tvoga sunneta ja sam putnik bez cilja. Jecajem te zovem ja, da li je suza iskrena kad se duša zatreba, a ja srca griješnoga, da li je suza iskrena? Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Mustafa. Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Muhammed. Plačem li ja zbog sebe, il me ljuba za tebe, ko zemlja drvo vezuje. Plačem li ja zbog sebe, zbog tebe? Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Mustafa. Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Muhammed. Plačem li ja zbog sebe, il me ljubav za tebe, ko zemlja drvo vezuje? Plačem li ja zbog sebe, zbog tebe? Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Mustafa. Ja Mustafa, ljubav ova nema kraj. Ej, Embija, salallahu alataha. Ja Mustafa, srce moje je cajen te doziva. Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Mustafa. Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Nebi Allah, Ahmed Muhammed. Rođenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tiha noć na pustinju pala. Sve ljepote u tami nestale. Zlatno sunce ode na počinak i zvijezde se ko svjetiljke pale. Prekri tama Meku u pustinji, prekri Kjabu i prekri Kumire. Tišina je. Ništa se ne čuje. Samo zemzem vrelo što izvire. Niko ne zna da u tamnoj noći jedna žena sva u bolovima raduje se svome porođaju. Rođena je milost svjetovima. Zasjalo je u sred noći sunce. Sretnoj majci oči zaiskriše. Rodila je sina odabranog. Muhammed mu ime dodijeliše. Bolesna je i umorna ona. Rodila je maloga jetima. Djed mu Talib
nježno ga podiže. Muhammed je milost svjetovima. Radosna se tada vijest proširi po kućama mnogih Mekelija. Uskoro će tamna noć da prođe i nad Mekom sunce da zasija. Da li ime Muhammed u tebi izaziva ljubav? Godinama sam tražila ljubav bez nade i straha, na posljetku sve bi jasno, poslanik je ljubav prava. Čitala sam mnogo i uvijek slušala divne, maštovite priče o čovjeku koji je kao iz bajke, ali je stvaran. Nije sve moglo da stane u san. To je bila neutoljiva glad. Često me je zora zaticala sa knjigom u ruci, a u knjizi priče o Allahovom miljeniku. Muhammed, salallahu alejhi ve sellem. Šta to ime izaziva u tebi? Muhammed, alejhi selam, je jedini čovjek koga nije teško voljeti. Njegove osobine je rijetko ko mogao imati. Kroz njegovo ponašanje ja shvatam vrijednost života. Naučio nas je da poštujemo sve ljude, naučio nas je strpljenju, emanetu, poverljivosti, pokornosti i zahvalnosti Allahu Dželešanuhu. Poslanik, alejhi selam, je moj učitelj od koga sam dobila toliko vrijednog znanja, a da ni jednom s njim nisam razgovarala. U njegovom srcu je bilo ljubavi za sve i svakoga. Svjetlom koje je donio otjerao je tamu neznanja. Plijeni moje srce, ali i srce ljudi širom svijeta. A ja uranjam u svijet kakav mi knjige koje o tebi govore prenose, pa mi život lakši bude. Kada izgovorim to časno ime Muhammed, salallahu alejhi ve sellem, pa salavat donesem, po srcu mi se razlije neka toplina. Blaženstvo je to. Što će poslaniče kad ne mogu riječima da dočaram onima koji pored vida i razuma sreću vjernika ne vide? Jedino ne znam kako tvoje savjete, poslaniče naš dragi, mogu nadvladati naše nepromišljene odluke i strasti. Kada nam ljubav prema poslaniku dođe u srce do tog stepena da ga volimo više od nas samih, naše strasti neće biti jače od njegovih savjeta. Zašto poslanik salallahu alejhi ve sellem traži da ga mi volimo? Treba li njemu ta naša ljubav? Zašto to traži od nas kada ga uzvišeni Allah voli? Kada je Zejd ibn Dusena bio razapet u haremu Kabe, kidali su mu nevjernici komad po komad tijela. Pa Ebu Sufjan, koji još tada nije primio islam, upita ga: Zejde, da li bi volio da je Muhammed sada na tvome mjestu, a ti kod kuće siguran? Zejd onako sav izmučen namršti se i reče mu: Tako mi Allaha, ne bih volio da Muhammeda trn ubode, a da sam ja kod kuće na sigurnom. Činite sa mnom šta hoćete, ali neka Muhammeda ni trn ne ubode. Ebu Sufjan se začudi i tada reče: Nisam nigdje vidio sličnu ljubav kao onu kod ashaba prema Muhammedu. A da li mi volimo poslanika takvom ljubavlju ili možda više? طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع تشرفت المدينة مرحبا يا خير داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع تشرفت المدينة مرحبا يا خير داع يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا شفيع الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا شفيع الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم بني مياسسنا الصباس يوم عد سنيات الوداع كوثرم طاي مدوشا دكتك محمدا أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح صرايا يا حبيبي يا رسول يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا شفيع الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا شفيع الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 Kada bi Alija radijallahu anhu opisivao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govorio bi: Nije bio ni previsok, ni prenizak, nego srednjeg rasta. Nije bio ni kovrđave, ni ravne kose, nego blago valovite. Nije bio ni debeo, ni okrugog lica, nego blago zaobljenog. Rumen, crnih očiju, dugih trepavica, krupnih ramena, širokih pleća, dugih dlaka na prsima, krupnih šaka i stopala. Kada bi išao, išao bi žustro, kao da silazi niz brdo. Kada bi se okretao, okretao bi se čitavim tijelom. Među plećima je imao pečat svih poslanika. Biješe najvelikodušniji, najiskreniji, najblaže ćudi, najugodnijeg druženja. Ko bi ga iznenada ugledao, osjetio bi strahopoštovanje. A kada bi ga dobro upoznao, zavolio bi ga. Kada bi ga neko opisivao, rekao bi: Nikada, ni prije, ni poslije, nisam uvidio nekog sličnog. Enes ibn Malik, radijallahu anhu, kaže: Služio sam Allahovog poslanika 10 godina i nikada mi nije rekao ni uh. Nikada mi nije rekao za nešto što sam uradio, zašto si to uradio. Niti za nešto što nisam uradio, zašto to nisi uradio. Bio je najljepšeg ahlaka od svih ljudi, a nikada nisam dotakao ništa mekše od ruke poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti sam pomirisao ugodni miris od mirisa njegovog sallallahu alejhi ve sellem tijela. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Moj primjer i primjer vjerovjesnika prije mene je kao primjer čovjeka koji je sagradio kuću. Dotjerao je i uljepšao osim jedne cigle na uglu.
Ljudi su obilazili oko nje, divili se i govorili da je samo još ova cigla postavljena. Pa ja sam ta cigla, ja sam pečat svih vjerovjesnika, rekao je Muhammed a.s. Bio je poslanik a.s. kod Aiše radijallahu anha kada mu je ona rekla: O poslaniče, zašto mučiš samoga sebe kada ti je Allah oprostio i ono što je bilo i ono što će biti? On joj reče: O Aiša, zašto da ne budem Allahov rob zahvalni? Tvoje srce Džibril je zemzem vrelom oprao, pa si se uzvinuo čim je mjesec zasjao. Tvoje srce Džibril je zemzem vrelom oprao, pa si se uzvinuo čim je mjesec zasjao. Ti si čuo glas jedan ljepši nego ikakav, dženet pita nagizdan kad će svanut onaj dan. Dženet pita nagizdan kad će svanut onaj dan. Dženet pita nagizdan. Pun sam svile kadife i rijeka od meda i od zlata divana, ja čekam Muhammeda. Pun sam svile kadife i rijeka od meda i od zlata divana, ja čekam Muhammeda. Džemal reče vas sretan, sanđak mu je drag vatan, steće osam dženeta ko voli Muhammeda. Steće osam dženeta ko voli Muhammeda. Džennet pita nagizan. على رسولنا صلوات. اليدينا اليبلغا اوفانو koga čeka ta lepota, ko će doć? Sva pustinja srebrom blista, sve kosan, ja ta zvijezda, roj dragula, noć ko dan. Zlatan mjesec iznad Meke zastao, gradu tiho smirio se zaspao. Kad bi znale Mekelije šta će bit, kog će majka ove noći zadojit, kakav dar će ljudskom rodu Allah dat, kakva svjetlost iz Mekke će počet sjat. Sve bi živo zemlji palo, kliknulo Allah, Allah, sunce nam se
Tek Amina, draga mati, budna je, oči vložne, ruke digla, mirna je. O majčinske, drage muke, svete ste, nagradi i blagi Bože, majke sve. Amina je ozarena, ko da zna, ko da sluti, kog će do nje tvoljena. Da će majka milenika sretna bit, da će noćas odabranog zadojit. Podiže se rajska ptica, kliknu glas, Bog je jedan, Bog je vječan, On je spas. Kur'an časni, riječ Božju, On će čut, osvjetlit će ljudskom rodu pravi put. Hor meleka zikir čini Bogu svom, nebo zemlja zahvaljuje milosnom. Selam alejk mileniče, marhaba. Lepšeg dara ljudskom rodu ne treba. Odabran si među ljudima pred Bogom salavatom družimo se sa tobom Allahumma salli ala سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Mnogi su svjetski velikani o posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem rekli najljepše riječi, a noćas ćemo citirati samo neke od njih. Johann Wolfgang Goethe, čuveni njemački pisac, o poslaniku Muhammedu alejhi selam je rekao: Muhammed je najveći, jer je sa najmanje sredstava učinio najviše. Čuvajući islam, ostvario je najviše rezultate. Ostavio je vječito pravilo ponašanja svim svojim sljedbenicima. Ko ostavi islam, izgubio je sve. Ko sačuva islam, dobio je sve. Muhammed nije bio pjesnik, nego poslanik. I zato se prema Kur'anu trebamo odnositi kao prema nebeskoj knjizi, a ne zbirci stihova za razonodu. Napoleon Bonaparte, poznati francuski vojskovođa i državnik, za poslanika alejhi selam kaže: Muhammed podučava da je samo jedan Bog, da on nema ni oca ni sina
i da trojstvo nameće misao idolatrije. Nadam se da nije daleko vrijeme kada ću biti u mogućnosti da ujedinim sve pametne ljude, svih zemalja, i da uspostavim jedinstvenu upravu na temelju principa Kur'ana, koji su jedini ispravni i jedino oni mogu dovesti ljude sreći. Otto von Bismarck, jedan od najvažnijih vođa u 19. stoljeću. O Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je jedne prilike samo kratko rekao: Muhammede, žao mi je što nisam bio tvoj savremenik. Mahatma Gandhi, najznačajniji duhovni i politički lider u povijesti Indije, za poslanika kaže: Poželio sam upoznati tog čovjeka koji neosporno plijeni srca miliona i miliona ljudi. Lev Tolstoj je rekao: Koliko god to bilo čudno reći, za mene je islam neuporedivo uzvišeniji od drugih religija. Kada bi čovjek imao pravo izbora, svaka razumna osoba, bez ikakve sumnje i nedumice, prihvatila bi islam, jednog Allaha i njegovog pejgambera. Mi za tobom čezne Resule, za tvojom blizinom dragi Resule, ja grešnik dobu činim gospodaru, da ti iz ruke pijem havdamelo. Ja Resul Allah, ja Habib Allah, Resul Allah, Habib Voliš li Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako voliš Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda nastoji da budeš onakav kakav je on bio. Sjedio je sa siromasima. Bio je najdarežljiviji čovjek. Bio je najhrabriji čovjek. Bio je blag prema neznalicama, strpljiv na uvredama. Smiješio bi se svome sagovorniku, uzimao bi ga za ruku, ne bi je prvi puštao. Kada bi primijetio da nekoga raduje da mu se obrati, zastao bi i saslušao ga. Kada bi nešto prezirao, to bi se primijetilo na njegovom licu. Nikada se nije uzdizao ni hvalio nakon pobjede, već je bio ponizni Allahov rob. Bio je skroman po pitanju dunjaluka. Kada bi mu došla lijepa vijest kojoj bi se obradovao, pao bi na sećdu zahvalnosti Allahu. Kada bi se pobojao nekog naroda, proučio bi: Allahu naš, molimo te da im vratiš njihove spletke i utječemo ti se od njihova zla. Voliš li Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ako ga voliš, budi od njegovih iskrenih sledbenika koji će piti sa njegovog havda na sudnjem danu. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم قولوا رجانا بكل خير قولوا رجانا بكل خير واجتمع الفرع اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم
الليالي رضا علينا أودي لي يا ترى منك أودي اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم عودي علينا بكل خير عودي علينا بكل خير بالمصطفى طيب الجدود اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم صلي وسلم على محمد Poslanikov govor na oprosnom hađu je sačuvan u iskonskom obliku, a dio njega glasi Hvala Allahu! Hvalimo te i za pomoć molimo. Molimo te da nam oprostiš i k tebi se obraćamo. Tražimo da nas zaštitiš od poroka naših duša i protiv zlih dijela naših. Koga Allah vodi, taj ne griješi, a ko griješi znači da ga niko ne vodi. Priznajem da nema drugog Boga osim jedinog Allaha i tvrdim da je Muhammed alejhi selam Allahov rob i poslanik. Nalažem vam, Božji robovi, da se Boga bojite i da ga slušate. Počinjem s onim što je najbolje. O pravovjernici, bojte se Allaha, budite humani i pravedni između sebe i prema drugima. Ljudi, vaši životi, imovina vaša i vaše časti, neka vam budu sveti i neprikosnoveni. Čovjek je djelo Božje i neka je proklet onaj koji to ruši. Mi ćemo svi pred Allaha doći i on će nas pitati za naša djela i naš rad. Bojte se onog dana u kojem ćete svi pred gospodara doći i gdje je on vrhovni sudija i apsolutna pravda. Neka bude mir među vama. Razumjeli ste poruku, o ljudi, Bog neka mi je svjedok. Čuvajte vjeru svoju. Vrijeme je da postavimo stvari na način kako ih je gospodar uredio, stvarajući nebesa i zemlju. Ljudi, vjernici su braća. Nemojte se nakon moje smrti vratiti bezboštvu, te okomiti se jedni na druge. Ta, ja sam vam ostavio ono što će vas voditi. Knjigu Božiju koja će vas, ako je se vjerno pridržavate, uvijek čuvati da ne zalutate sa pravog puta, sa staze pravde i pravičnosti. To je knjiga jasna i pozitivna koju je sam Allah objavio. Imate pred sobom cijeli moj život, moje riječi i moja djela. Sve što sam govorio i radio, nastojao sam da to bude u potpunosti u skladu sa Božjim naređenjem. O ljudi! Najbolji kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Nema prednosti Arap nad nearapom, niti nearap nad Arapom osim po vjeri. O vjernici, govorite uvijek čistu istinu. Neka vas nikad mržnja ne zavede sa staze pravde i pravičnosti. Pravednost je sestra pobožnosti. Bojte se Allaha, on vaša djela poznaje. Nakon kratke pauze, Muhammed alejhi selam je uzviknuo. O Bože moj, jesam li ispunio svoj zadatak i povjerenu mi misiju? Oko 150.000 okupljenih ljudi koji su slušali hutbu tako što su je prenosili u koncentričnim krugovima, u jedan glas je povikalo. Božji poslaniče, ti si vjerno ispunio svoju misiju
i nama saopštio ono što ti je gospodar povjerio. Poslije džematile otklanjanih podne i ikindije, Muhammed alejhi selam prouči treći ajet Kur'anske sure El Maide. Sada sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Merhaba ja sunce vjere, merhaba, merhaba ja peygambere, merhaba, merhaba moşus Fatimin, merhaba. سلم مرحبا مرحبا سبح نبيا اي اوليا مرحبا سبح نبيا اي اوليا مرحبا تيسي بهار Ahmediya merhaba ahlan wa sahlan marhaba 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 ya nash sultane merhaba ey mehleme i dermane merhaba merhaba ya surma svijeta merhaba ahlan wa sahlan merhaba merhaba aşık Yunus okopnio merhaba što ti nije ashabio merhaba nad Kevserom tu bališće merhaba ahlan wa sahlan marhaba marhaba Poštovani prisutni, sa nama je večeras muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, koji je bio prvi direktor medrese nakon njenog obnavljivanja 1990. i najbolji je svjedok što je sve medresa prošla da bi bila ono što je danas. Stoga ga pozivamo da nam se obrati. Uvaženi muftio Bujrum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Rabbena teqabbel minna kema teqabbelte min ibadike salihin. Hvala ti gospodaru koji nam omogući da 12. Rebiul Evvela ovdje na ovoj centralnoj manifestaciji na akademiji koju nam priređuje Medresa Gazi Isa Beg u Novom Pazaru svjedočimo da pripadamo ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, šaljemo mu selame i donosimo salavate na njega sa dovom Allahu dželle šanuhu da budemo u društvu pejgambera na sudnjemu danu. Hvala ti gospodaru koji nam omogući da večeras ovdje činimo dovu Allahu dželle šanuhu da pejgambera alejhi salatu ve selam čini šefaat
za nas na sudnjemu danu. Braćo i sestre, ima li što lepše i može li se što bolje reći od onoga što nam naša medresa priredi večeras u povodu rođenja pejgambera alejhi salatu vesselam? Može li se šta bolje reći i pametnije čuti od ovoga što nam oni večeras prirediše? Medreso, budi ponosna i glavu gore. Hvala upravi medrese na čelu sa direktorom, profesorima i ovim našim biserima koji i večeras poslaše jasnu poruku svima onima čija se lična karta zove La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ovo je kaligrafija ovdje učenika Gazi Isa Begove medrese, koja nam poručuje da se naša lična karta zove La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ovo je medresa koja nam ovdje posla poruku innema buithtu li utemime mekarimul ahlak. Poslat sam da usavršim moralne vrijednosti kod ljudi. Ovo je medresa gdje nam na ovoj kaligrafiji napisaše devizu našeg djelovanja hajru nas men jenfeu nas. Najbolji među vama su oni koji čine dobro drugim ljudima. Mnogo je razloga da medresa bude sretna i ponosna. Evo ovo što nam večeras govoriše kuranske ajete, riječi pejgambera alejhi salatu vesselam. Nadam se i ubjeđen sam da će ako Bog da biti razlogom da budemo u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Nekako sam, braćo i sestre, razmišljao treba li išta večeras da se kaže ovdje. Došao sam ovdje i tamo gdje sam mogao da uživam u onome što su nam medresanti priredili. Znam, od samog početka ova medresa je na budžetu vjernika. Nije na nekom drugom budžetu. Nekad mi je bilo to žao, ali se sada ponosim i čini me sretnim. Ne može svačiji zekijat da ide za ovu medresu, ne mogu svačije pare da se daju za Gazi Isa Begovu medresu i ne može svačiji kapital da podiže ove i slične generacije i one koje su bile prije njih i njih i one koji će doći iza njih. Ona je islamskoj zajednici osvjetlala obraz. Ona je muslimanima osvjetlala obraz. Da vas podsjetim da između ovi ne samo da dobro pišu kaligrafiju, ne samo da lijepo uče Kur'an i ilahije, već iz redova naše medrese imamo dobre učače Kur'ana koji su učestvovali i osvajali visoka mjesta na svjetskim takmičenjima učača Kur'ana. Braćo i sestre, medresa je jedna, kao što je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, posljednji Allahov pejgamber, hatemul enbija i vel murselin, ali je i u njegovo vrijeme bilo neki koji su želili da imitiraju pejgambera, poput Museileme el-Kezaba, koji sebe proglasi za lažnog pejgambera. Imao je i svoje pristalice. I danas, braćo i sestre, ima originalna medresa, imaju lažne medrese. Oni nama nisu konkurencija, mi se ne bojimo. Nama je stalo do istine i stalo nam je do pravoga puta.
Onaj ko hoće istinu i pravi put, onaj ko hoće pravilno da podiže generacije, ima medresu Gazi i Isa Beg. I oni koji su htjeli da budu na pravome putu, imali su Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Oni koji nisu htjeli, imali su Museileme el-Kezaba. I zato nemoj da vas čudi da i danas postoje nekakve imitacije medresa u našem okruženju. Braćo i sestre, mi danas sa ove centralne manifestacije pridružujemo se svima onima u čitavom svijetu koji donose salavate i selame na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Svjedočimo da pripadamo njegovom ummetu. Svakako, Rebiul Evvel je idealna prilika da preispitamo svoj odnos prema pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem. Podsjećam sebe i vas, braćo i sestre, jedne prilike je došao jedan ashab kod pejgambera, kako nam prenosi Enes radijallahu anhu, pa kaže, upitao je pejgambera: o Boži poslaniče, a kad će biti sudnji dan? A pejgamber alejhi salatu vesselam mu reče: a šta si pripremio za sudnji dan? A on mu odgovori: ne mnogo ibadeta, al volim i svjedočim da volim Allaha i njegova pejgambera. A pejgamber alejhi salatu vesselam mu reče: bit ćeš sa onim koga ti voliš. E mi ovdje šaljemo poruku da volimo Allaha dželle šanuhu i njegova pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi muslimani ovih prostora čvrsto svjedočimo, a i sebe u ovom mjesecu preispitujemo u kom smislu i u kojoj mjeri slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Braćo i sestre, mjesec je Rebiul Evvel, mjesec je decembar, polovina je mjeseca Rebiul Evvela, a kraj je mjeseca decembra. Uobičajeno je da u ovim danima nemamo lepšeg šerefa i počasti nego što nam dolazi veliki broj naši braće i sestara iz dijaspore. Oni su naš ponos, mi za njih činimo dovu, ali nije naš ponos obilježavanja nove ove godine. Nije naš ponos niti od naših adeta i ne pripada to muslimanima da obilježavaju niti deda mraza, niti baba mraza, niti bilo što drugo. Braćo i sestre, na različite načine se obilježava u svijetu ulazak u novu godinu. Hrišćani imaju početak svoje godine, Jevreji svoj, Kinezi svoj način, Perzijanci opet svoj način, a muslimani kroz hidžetsku novu godinu. Nije uobičajeno. I zapamtite, svaki dinar koji se uloži u obilježavanju nove godine, za njega ćete biti odgovorni pred Allahom dželešanuhu. A svaki dinar koji uložite u obilježavanju rođenja pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, bit ćete nagrađeni. Neka znate da su jelke i ono što imamo u gradu, kićenje jelki, pripada protestantskoj crkvi, a da su deda mrazi ono što pripada istočnoj ili zapadnoj crkvi. I nemojte nikada dozvoliti da kroz deda mraz, bilo da je to u obdaništu, srednjoj ili nekoj drugoj školi, manipulišu sa našom djecom. Mi nismo protiv drugih ideologija, vjera i crkava, ali imamo svoj menheđ koji je zacrtao pejgamber alejhi salatu vesselam, kome Allah u Kur'anu kaže: "Vema jentiku anil heva in huve illa vahju juha." I on ne govori po hiru svome, već je sve objava od Allaha dželešanuhu. Istočna varijanta kaže da je to deda mraz, a zapadna bato mraz. Draga moja braćo,
Nemojte da se poigravaju pa da kažu to je, eto tako, to nije ništa. Jeste i ozbiljno treba da budemo zabrinuti i za kićenje grada i za svega ostaloga i za uljepšavanje i ukrašavanje, jer to pripada drugim ideologijama i drugim crkvama. Nama to ne pripada. Snosit ćemo, snosit ćete odgovornost pred Bogom Dželešanuhu ako ne budemo vodili računa o onima za koji su nam u emanetu. A svako od nas je pastir, kako kaže pejgamber alejhi salatu vesselam. Obilježavanje nove godine na ovaj način je paganski običaj. Mi ne pripadamo paganskoj tradiciji, niti kulturi, već islamskoj tradiciji, imamo svoje prelijepe islamske običaje. Zato vas molim i podsjećam da ne dozvolite da uđete u 2016. godinu kroz nekakve božiće koji se na određeni način baba ili did spominju u njihovim tradicijama. Braćo i sestre, imamo mi našeg pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, ponosimo se da pripadamo njegovom ummetu i slijedimo njegovom put. Njegov put. U tom smislu želim još jednom da čestitam ovim našim medresantima, medresi koja je ove godine nas provela kroz sandžačke gradove, koja je na jedan vrlo dostojanstven i ponosit način prikazala nam životopis Allahova poslanika alejhi salatu ve selam, posjetila nas na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, čineći dovu Allahu dželle šanuhu da vas i vaše familije obaspe svojim rahmetom, čineći dovu Allahu dželle šanuhu da pomogne svim muslimanima od mašika do magriba, posebno onima koji se nalaze u teškom stanju. Draga braćo i poštovane sestre, činim dovu Allahu Dželešanuhu da i sljedeće godine mjesec Rebiul Evvel dočekamo u zdravlju, beričetu, rahmetu, Božjem zadovoljstvu, te da na ovim prostorima ovdje žive muslimani koji će uvijek slijediti ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da vas Allah nagradi, sačuva, podari svaki hajr i svako dobro. Esselamu alejkum. Da vidiš i sabeže lijepog soja tvojega, aman Allah i sabeže soja tvojega, aman Allah i sabeže soja tvojega. Kur'an uče, sunnet slijede, nigde takve sreće ne ima, aman Allah i sabeže nasred šehera. Aman Allah i sabeže nasred šehera. Svude za ni topli bruje, nas je veru deo leta, aman Allah i sabeže tvoga deo leta. Aman Allah i sabeže tvoga deo leta. Opet da ovakufio, sretan zbog svog umeta, aman Allah i sabeže hajr sahibio.
Božijom. Aman Allahi sabeže, hajr sahibijom. Hajr sahibijom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيراً
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. Mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. I neka je Allahov salavat i selam na prvaka svih ljudi, Hazreti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, podari nam šefat tvoga miljenika Muhammeda. Allahu, proživi nas u njegovoj skupini pod njegovim bajrakom. Dovedi nas na njegovo vrelo i napoj nas iz njegove mubarek ruke. Allahu, ako smo bili uskraćeni druženja s njim na ovom svijetu, nemoj nas uskratiti njegova društva na budućem svijetu. Allahu, uslišaj, uslišaj. A naša posljednja dova je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Poštovani prisutni, to je bilo sve što smo vam priredili za večeras. Hvala vam na pažnji i eselamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.